أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hvala Allahu dželešanu, gospodaru svjetova, salavat i selam na imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, selam njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, selam na šehide Bosne i Hercegovine, sve šehide ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na sve one koji slijede put islama sve do sudnjega dana. Hvala uzvišenom gospodaru koji nam je dao snage da evo po ovakvom vremenu okupimo se ovdje na Javorju, gdje se historija pisala krvlju onih najhrabrijih od nas, odnosno njihovim životima, gdje su hrabri borci ovog nemilskog slila, odnosno šerića, zajedno sa pripadnicima armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine iz Zenice i širijeg prostora stali da brane domovinu Bosnu i Hercegovinu ovdje na ovoj strateški važnoj koti. Na tom putu je 407 svjedoka jednog vremena, odnosno 407 šehida koji su nas pretekli u dobru, odnosno oni za koje Kur'an kaže da nisu mrtvi, već da su opskrbljeni kod gospodara svjetova i oni su, siguran sam, u izobilju kod milostivog. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Lemma usiba ihwanukum bi Uhud", kad je vašu braću na Uhudu zadesilo što ih je zadesilo, "ja'ala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin khudr", Allah dželešanuhu je svojom milošću njihove duše smjestio u tijela zelenih ptica. One su pile sa džennetskih rijeka, izvora, kušale džennetske plodove, a onda su se smještale u zlatne kandilje koji su vezani ili okačeni o arš uzvišenog gospodara. Kad su osjetili ljepotu džennetskih izvora, okusili ljepotu džennetskih plodova i lijepi razgovor između njih, kazali su jedni drugima: "Ko će obavijestiti našu braću koji su ostali posle nas da mi nismo mrtvi, da smo živi?" A onda je gospodar svjetova kazao: "Obavijestit ću ih ja." Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio kuranske ajete iz sure Alu Imran, treće kuranske sure, sled bila: "Vela tahsebenne alladine kutilu fi sabilillahi amvata bel ahjaun inda rabbihim jurzakun ferihine bima atahumullahu min fadlih وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ". Nikako ne smatrajte mrtvima one koji su ubijeni na Allahovom putu. Ne, oni su živi i oni su opskrbljeni kod uzvišenog gospodara. Oni su radosni zbog onoga što im je Allah dao iz svoga obilja i oni šalju radosne vijesti onima koji su ostali posle njih: "Ne bojte se i ne žalostite se i radujte se džennetu koji vam je obećan." Oni su zadovoljni onim što im je Allah dželešanu dao i zbog toga što Allah garantuje da neće umanjiti dobro koje je pripremio mu'minima. Zbog toga, draga braćo i poštovane sestre, kada god se sjećamo naših šehida, 37.000 pripadnika armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, koji su svoje živote utkali u temelje naše domovine Bosne i Hercegovine, treba da budemo sigurni da su nas naša ta braća koje je Allah dželešanuhu odabrao između nas da budu svjedoci jednoga vremena, da je Allah dželešanuhu počastio velikom blagodati u odnosu na nas koji još uvijek ne znamo kakav će biti naš svršetak. Jer nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Mikdam bin Ma'di radijallahu anhu uči: "Li šehidi inda Allahi sittu hisal,
šehid ima 6 prednosti odnosno na druge ljude. Yughfaru lahu min awwali qatratin min damihi wa yara maq'adahu fil janna. Sa prvom kapi šehidske krvi šehidu bivaju oprošteni svi grijesi i šehid vidi svoje mjesto u džennetu. Zbog toga mi koji smo preživjeli trenutke u kojima su naši saborci, oni koji su bili hrabriji, bliži gospodaru svjetova od nas u trenutku njihovog šehadeta, svjedočimo da nikada niko od njih nije imao nikakvog bola na licu i da uglavnom nisu gledali u nas. Siguran sam da su onog trenutka kada su postizali šehadet, u istom trenutku nakon što su im oprošteni svi grijesi, vidjeli svoje mjesto u džennetu i zbog toga su njihovi pogledi bili mimo nas, ne u nas, nego u neku drugu tačku, odnosno mjesto svoje u džennetu. Ve yujaru min azabi al-qabr, svaki šehid biva spašen, sačuvan kaburskog azaba, odnosno tegoba života u berzahu. Ve ya'manu min al-faza' al-akbar, i svaki šehid biće sačuvan, spašen strahota sudnjega dana. Onda kada će čovjek bježati od svoga brata, od svoje majke, od svoga babe, od svoje supruge i od svoje djece. Da yudaw ala ra'si tajul waqar al-yaqutatu fiha khayrun min ad-dunya wa ma fiha. I na glave šehida na sudnjem danu biće stavljene krune. Samo jedan dragulj na kruni na šehidskoj glavi bolji je kod gospodara svjetova od svega što je na dunjaluku. Ve yuzawwaju min al-huri al-ayn, i šehidi će za nagradu imati džennetske hurije. Ve yushaffi'u li 70 min aqaribihi, i svaki šehid će imati pravo da se zalaže za 70 ili više svojih bližnjih. Allah dželešanu u 27. ajetu sure El-Maide poručuje nam, odnosno naređuje nam: Ja ejuhallazina amanu la tahunullaha war rasula wa tahunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ovi koji vjerujete, nemojte izdati, nemojte prevariti Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I da na taj način svjesno izdate emanete koje ste preuzeli. Ova kuranska poruka se odnosi na nas, Bošnjake, svakog pojedinačno. Jer nam Kur'an zabranjuje da izdamo Allaha i da izdamo njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da u isto vrijeme na taj način svjesno izdamo emanete, odnosno ono što nam je povjereno na čuvanje. Ova naša lijepa domovina Bosna i Hercegovina je emanet 37.000 šehida armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Ona je emanet 200.000 pripadnika armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Ona je emanet vojske, korpusa, možemo da kažemo, ratnih vojnih invalida koji su u utrobu ove naše domovine Bosne i Hercegovine položili svoje dijelove tijela, a hodaju kao ratni vojni invalidi u našoj domovini Bosne i Hercegovine. A kada god je formirana bilo koja komisija da se izvrši revizija stepena njihove invalidnosti, to je opet bilo po pripadnicima armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Ova naša domovina Bosna i Hercegovina, ona je emanet svih nas, naših porodica i naših potomaka. Zbog toga bih najradije, kada sam dolazio ovdje na Javorje, na prstima hodao, jer sam siguran da gdje god smo stali ovdje na ovoj koti ili na ovom putu ovdje prema Javorju, da ne bi mogli da stanemo, da napravimo jedan korak, a da ne stanemo na kap šehidske krvi. Draga moja braćo i poštovane sestre, govorimo, selamimo na prvom mjestu kada god smo u sličnim prilikama,
porodice naših šehida, moramo priznati da je to samo od većine od nas na jeziku. Ne nalazimo, nažalost, vremena jedni za druge. Ne nalazimo vremena da odemo, da obiđemo majke šehida, očeve šehida, da ih pogledamo u oči. I siguran sam da kada god dođemo kod tih naših dobrih majki i očeva koji su rađali i podizali, odgajali heroje odbrane naše domovine Bosne i Hercegovine, da njima ne treba ništa od nas. Država im je pružila onoliko koliko može. I čini mi se da je njima sasvim to dovoljno, jer su to skromni, jednostavni ljudi koji čak od svojih šehidskih penzija odvajaju da čine razne hajrate. Svjedok sam da kada god u posljednje vrijeme obiđem neku majku šehida i kada god donesem kahve i šećera, da mi ta majka više vrati. Isto kao da mi hoće da poruče te dobre majke: ne treba nam ništa od vas. Ne treba vam vaša ni kahva, ni šećer, ni keksovi, ni sokovi, ništa vam ne treba od vas. Trebate nam vi da dođete, da sjedete s nama, da nas zagrlite, da spomenete našu djecu i da u vama vidimo zamjenu za naše sinove. Danas ću ovdje spomenuti još jednu kategoriju koju gotovo nikako ne spominjemo, jer spominjemo majke šehida i spominjemo jetime. Ali supruge šehida, one su istinski heroji odbrane naše domovine Bosne i Hercegovine. One su relativno mlade ostajale sa maksumima, jetimima, i preuzele brigu tamo gdje su zakazale institucije. One su u stvari bile institucije naše domovine. One su u jednom trenutku bile i očevi i majke. I mi koji zajedno sa našim suprugama podižemo i odgajamo našu djecu, vidimo sa koliko problema se suočavamo. Prema tome, jedna velika zahvalnost suprugama šehida, koje su sve svoje želje, sve svoje prohtjeve, potrebe podredile svojoj djeci, svojim porodicama, i koje su na taj način odgojile generaciju s kojom možemo da budemo ponosni, ali u isto vrijeme možemo da budemo ponosni na čast supruga šehida, koje su s velikom pažnjom i brigom na taj način vodile brigu o našoj domovini Bosne i Hercegovine. Molim uzvišenog gospodara da nam pomogne da sačuvamo cjelovitost naše domovine Bosne i Hercegovine, da Lelšanu spletke dušmana vrati na njih i da se oni zabave sami sobom, da Lelšanu se smiluje našim šehidima, našim umrlim precima, našem vrhovnom komandantu, našem rahmetli predsjedniku Ali Izetbegoviću, da Lelšanu uputi, učvrsti, zbije safove onih koji nas predvode, da oni, a oni to moraju jer obavezuju šehidi, moraju stati u jedan saf, moraju stati u jedan politički front i moraju se zajedno boriti za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Oni koji ne budu stali u jedinstven saf za domovinu Bosnu i Hercegovinu, oni su izdali našu domovinu Bosnu i Hercegovinu i izdali su principe naše borbe. Molim gospodara svjetova da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima. Salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.